Čovjek kada dovi svevišnjeg stvoritelja Tebarake ve Teala, ne treba kazati gospodaru moj, daj mi ako želiš, oprosti mi ako želiš, smiluj mi se ako želiš i tako dalje. Nego treba dova da bude odlučna bez spominjanja Allahove volje u njoj. Mi kažemo često jednim drugima da te Allah oprosti inša Allah. Ne treba tako da te Allah oprosti inša Allah, da te Allah oprosti. Treba znači biti odlučan u dovi. Odlučan treba biti kada čovjek dovi. Jer kada se kaže inša Allah, to je pokazivanje vrste neovisnosti. Ili ako želiš, i slično tome. Znači ja nisam toga nešto posebno, ako želiš uradi, ako ne želiš, na kraju skoro da mi isto dođe. Ne, to je iako to čovjek ne cilja, međutim izraz kada bi ciljao, to je problematično. Ali izraz sam po sebi ne treba da bude tako govorili smo zadnji put da je od edeba dove da bude kod nekih učenjaka i od uvjeta dove da bude šta? Kontekst dove šta? Ispravan. Da bude kontekst dove znači isto tako ispravan. Pa čovjek kada kaže ako želiš, time pokazuje svoju neovisnost o onome od koga nešto traži. A ako rob osjeti neovisnost od svoga gospodara ili o svome gospodaru, on je završio svoje. Ne treba mu veći mu musibet na zemlji, ne treba da osjeti da on ne treba svoga gospodara. To je nedaća kojoj nisu znači koju nisu osjetili ili kojom nisu bili izloženi osim ateisti i njima slični ljudi. Došlo je u hadisu koga bilježe veliki hadijski autoriteti, između ostali Buharija, da je poslanik sallallahu rekao ida da ahadukum falyazim al-mas'ala, kada neko od vas dovi, neka bude odlučan u onome što traži i neka ne kaže Allahu daj mi ako želiš ili slično tome, kaže Allaha ne može niko prisiliti. A u muvati se navodi Allahu oprosti mi ako želiš, smiluj mi se ako želiš. Znači način kako ne treba šta? Kako ne treba doviti.